U šestom kolu druge Južnobanatske lige Zapad Grupa Sever su u Kovačici fudbaleri Slavije i Pobede iz Samoša odigrali bez golova, ali sa puno šansi na obe strane. Loptu u nogama su držali većinom gostujući igrači, ali je Slavija možda imala zrelije šanse. Evo kako je video tok i ishod meča trener Slavije Zlatko Maršulov. Pa, iskreno, realno, ukratko, ekipa Samoša više lopte u nogama, veća inicijativa, mi izglednije prilike koje nismo iskoristili. Kad se pogleda sve u svemu, možda smo za taj jedan gol bili bolji. Možda jesmo, možda nismo, ali na žalost ostalo je 0-0. Navijači Slavije su verovatno očekivali pobedu, ali ovo je realnost kovačičkog fudbala. Na klupi za rezerve bio je samo jedan slavijaš. Jeste, ovo je naša realnost, nažalost. Ali to je tako kako jeste. 16 je u protokolu, odnosno u pogonu. Trojica su izbopravljeni raznom bolesti, firma nisu došli. Jednog smo igrača zbog discipline s njim završili saradnju. I to je naša, znači, jednostavno realnost i mi se sa time do što je tri utakmice moramo pomiriti, a za dalje vidjet ćemo. Sledi meč u Kačarevu u subotu 12. oktobra. Jedinstvo Stević dočekuje Slaviju. Idemo u subotu u Kačarevu. Jeste, Jedinstvo Stević je jedan od kandidata za ulazak u viši rang takmičenja. Namazana iskusna ekipa koja već godinama igra zajedno, imaju kvaliteta i treniraju, što je najbitnije. Pa naravno, nećemo se predati. Idemo u Kačarevu i da što vratimo se kući sa boljim rezultatom, nadamo se, sve osim izgubljenog, zaista bih volio. Pa evo, ja bih, na primjer, prognozirao jedan nerešen rezultat, bio bih zadovoljan. A kakva su očekivanja stratega Slavije do kraja jesenje polusezone? Pa kao što smo sami rekli, u subotu idemo u Kačarevu, pa nam dolazimo od Dinac Opovo, zadnjem kolu idemo u Sevkerin. Pa bio bih zadovoljan sa 7 bodova. Mislim, ovo malo sad već možda deluje, kako se zove, prepotentno, ali eto, nadamo se protiv Mladinice se krije na pobjede, a u Kačaru, kao što sam rekao, bod, pa bi bilo dobro. A ako bi Slavija eventualno bila četvrta na kraju sezone, da li može igrati u play-offu, da li Kovačica ima omladinski, kadetski ili pionirski pogon koji se takmiči? Pa pre svega, poslije završetka zadnjeg kola u jesenjem delu, to bi se rekao, odmah se treba početi, ono, vidjeti se ko će dalje, šta, kako, naravno, od uprave, trenera, pa i mene, naravno, trenera, pa i ostalog, namestiti jako dobra selekcija, da ne bude kao u sada, upravo se to dešava, da u 20. augusta mi sastavljamo tim i kupujemo igrače, jednostavno na tržištu, šta ste imali. Znači, jedna dobra selekcija, da se vidi ko je upravi, ko šta hoće i da se dovede, u stvari, da imamo pogon barem na 20 igrača, s tim da se malo pojača kvalitet na svakom poziciji, pa barem po duplo. Znači, možem bilo da bude šta kako, neki momci po meni su shodno ovdje zalutali, ali ja to ne mogu da promenim. Znači, dovesti igrače, ali da bude kvalitet. Ako bi eventualno bila na kraju prolećne sezone Slavija četvrta, da li ima pravo učešća u play-offu, da li imamo pionirski pogon koji se takmiči? Da, dobro pitanje. Mi sada ove godine nismo prijavili pionirski pogon, međutim, koliko imamo saznanja, pošto mnogo ekipa nemaju taj mlađi kadar, ali po saznanjima nekim da će biti dovoljno i mladi deca, odnosno igrači koji su faktički pred pioniri. Znači, oni što vode mlađe selekcije, vode Karasijevi, Dudaš, osvori i Rudi, znači oni jako na proveć se možda prijave, tako da imat ćemo pravo ako budu među prve četiri.